Ovo je subotnje izdanje Infobloka i Eko televizije. Moje ime je Boris Šuman, a slede vesti dana. Na Tresetištu održan susret članova Internacionalne policijske organizacije IPA. Cilj okupljanja je razmena iskustva i druženje. U okviru manifestacije Učenički dani, nešto više, juče je održan okrugli sto na temu Evropska unija. Učestvovali učenici iz Subotice, Kragujevca i Užica. 15. Međunarodni festival pozorišta za decu biće otvoren sutra u 19 časova. U konkurenciji je 21 predstava iz raznih država sveta. Prvi tretman uništavanja komaraca je u našem gradu urađen. Pokrajinski sekretarijat za zaštitu životne sredine je za larvicidni tretman uništavanja komaraca izdvojio 200 miliona dinara. Danas je na Tresetištu kod Palića održano prvo druženje svih članova Internacionalne policijske asocijacije IPA u organizaciji regije Subotica pod nazivom Subotički susret. U okviru druženja organizovan je turnir u malom fudbalu, odbojci, pikadu i sportskom ribolovu. Članovi Međunarodnog policijskog udruženja IPA danas su se okupili na Tresetištu kako bi održali svoju skupštinu, ali i radi druženja. Članstvo u Internacionalnoj policijskoj asocijaciji podrazumeva bolju saradnju policajaca iz celoga sveta, međusobno druženje, razmenu iskustva, ali i pomoć u kriznim situacijama. Gde smo proveli 5 dana, razmenili iskustva i kao mlade članice steknemo određena znanja i uvidimo šta je neophodno da učinimo kako bismo apsolutno izneli kompletan projekat onako kako celi statut zahteva. Mlada članica trenutno IPA asocijacije, znači svetske. Naše iskustvo za sada je izuzetno pozitivno, prihvataju nas svuda. Nedavno smo imali dva naša člana u Austriji kao delegate pozvani, gde su ih fantastično primili, sklopljena su nova prijateljstva, poznanstva. Znači to je upravo poenta, ideja ovoga cele IPA, znači da se družimo kroz službu. Srbija je prošle godine postala punopravna članica najveće neprofitne nevladine organizacije policajaca sveta, koja je u Velikoj Britaniji formirana još 1950. godine i danas okuplja 62 zemlje. U našoj zemlji za sada ima 11 regija IPA i svaka regija broji barem 20 članova. Ideja da se u Srbiji formira IPA potekla je iz Šapca. Pa da vam kažem konkretno sad u ovom poslu kojim se bavim ne mnogo, ali u svakom slučaju sva iskustva koja su nova u svetu dobra su i za nas, za naš posao, znači da unapredimo naš posao, da možemo nešto više da uradimo i mi ovde u Srbiji. Koliko će nas javnost i građani prihvatiti zavisi najviše od nas samih. Mogu reći konkretno primjer u Valjeva, znači policijske uprave Valjevo i građana Valjeva. Znači oni znaju šta znači reč IPA, jer smo u ta naša druženja uključivali i naše porodice, naše rođake, uključivali smo privrednike koji su uspostavili prirodnu saradnju sa kolegama iz drugih zemalja. Osnovni moto ove nevladine organizacije je služiti prijateljstvu, a cela priča je pokrenuta oko IPA u Srbiji preko Grčke, a u Subotici preko Mađarske asocijacije, zahvaljujući pre svega druženju penzionera SUPA i aktivnih pripadnika policije. És ami a lényeg ezeknek a találkozásoknak, éppen az, hogy ne csak az emberi kapcsolatok, a baráti kapcsolatok, hanem a szakmai tapasztalatcsere is ilyen szempontból érvényesüljön, és ezáltal segítse a mindennapi munkát is. És to je važno, da ne samo da se družimo, nego da bude izmena iskustava, da. Na kraju sportskih takmičenja između članica IPA podeljene su svim učesnicima zahvalnice, a druženje između članova IPA je nastavljeno do kasnih sitnih sati. Za Infoblok, Sandra Iršević. Ana K. i Cilika Č. poginule su dok su čekale autobus. Nezgoda se dogodila sinoć oko 20 časova i 30 minuta na starom putu Subotica-Novi Sad kod naselja Verušić. Iza sada nepoznatog razloga, vozač putničkog automobila subotičkih registracija je skrenuo sa puta i svojim vozilom naleteo na Anu i Ciliku, koje su poginule na licu mesta. Od saobraćajne policije u Subotici smo saznali da je vozač automobila bila žena i da je u udesu zadobila lakše telesne povrede.
PR Subotičke bolnice Dragana Penčić je rekla da na hitnom prijomu nisu primili povređenu, tako da ne može da kaže o kakvim je povredama reč. Subotička policija i sud još uvijek nisu izdali zvanično saopštenje o razlogu nesreće, ali UEKO nezvanično saznaje da se vozač automobila vraćao sa Slavlja i na pomenutom putu izazvao nesreću. Na lice mesta izašao je istražni sudija opštinskog suda Zoran Divljak, a istraga je u toku. U mesnoj zajednici Prozivka danas je održan bazar zdravlja. Meštani su mogli da izmere šećer u krvi i krvni pritisak, a lekari su davali savete o zdravlju. Inače, ovo je drugi put da se na Prozivci održava bazar zdravlja. Naše područje, nažalost, pogoduje srčanim oboljenjima, visokom krvnom pritisku, dijabetesu, masnoćama. Preventivni pregledi su uvek dobro došli, pa po mišljenju lekara, veliki broj ljudi dolazi lekaru samo kad ima problem, što je pogrešno. U svakom slučaju, stanovnici Prozivke danas su bili zadovoljni jer su lekari došli njima. Sviđa mi se. Što češće, bilo bi bolje. Ko dobre su i trebalo bi sve više mesnih zajednica da se uključe u ovo, ali Prozivka je već ovo drugi put radi i jako je dobra akcija i smatram da su građani zadovoljni. Ne čekaš ni malo, a provjeriš najosnovnije. Na bazaru zdravlja pacijenti su dobili osnovne informacije o svom trenutnom zdravstvenom stanju, odnosno o visini krvnog pritiska i šećera u krvi. Preglede su uradili lekari različitih specijalnosti, a stanovnici Prozivke bili su im izuzetno zahvalni na tome, jer ukazati na problem je veoma značajno kako bi se dalje rešavali lekovima ili nekom drugom medicinskom metodom. Mi smo jednostavno došli njima, ne oni nama, a to je već velika stvar. Ljudi su obavili neke svoje stvari, a osim toga usput su uradili nešto i onda su se zamislili pa rekli ovo je vrlo lepo i ovo se radi po čitavoj Vojvodini. Mi želimo da budemo apsolutno u nivou i Novosađana i Kikinđana, mi to radimo i stvarno velikim srcem i dobrom voljom za naše sugrađane. Postoje određeni pacijenti koji su disciplinovani kada je poseta lekarima u pitanju, a posebno oni sa visokim krvnim pritiskom. U okviru ovog bazara zdravlja kontroliše se krvni pritisak. Uglavnom je posljedica neadekvatne ishrane i neadekvatnog života prilično visok i varira. Tako da je primećeno baš po ovom uzorku ovde da je velika incidenca kardiovaskularnih bolesti na ovim teritorijama. Bazar zdravlja je organizovala mesna zajednica Prozivka u saradnji sa Demokratskom strankom iz Subotice. Mi sa Prozivke organizujemo bazare zdravlja barem jednomesečno, ako budemo mogli i češće, jer pre svega najbitnije zdravi ljudi. Dakle, zdravi ljudi, zdrava Prozivka, zdrava Subotica, zdrava Vojvodina i zdrava Srbija. Dakle, pre svega to su te evropske tekovine za koje se mi borimo, dakle, da se pre svega prevencijom zdravlja spreči nastanak bilo kakvog oboljenja i da imamo zdrave građane u našem gradu. Svi su se složili da ovakav način zdravstvene edukacije stanovništva treba organizovati barem jedan puta mesečno u svakoj mesnoj zajednici. Koalicija za Evropsku Vojvodinu nastavila je predizborni obilazak mesnih zajednica u Subotici. Građanima su predstavili argumente zbog kojih očekuju njihovu podršku i u drugom krugu izbora za poslanike u Skupštini Vojvodine. U mesnoj zajednici Aleksandrovo funkcioneri Demokratske stranke su saslušali viđenje građana po pitanju pregovora o formiranju vlade na republičkom i lokalnom nivou, kao i njihove svakodnevne probleme. Za demokrate ti problemi će biti prioritet političkog delovanja u naredne 4 godine. Dosadašnji predstavnici građana u poslaničkim klupama u Novom Sadu za vreme svog mandata nisu nikada ušli u mesne zajednice, niti su ljudi znali ko ih zapravo predstavlja u pokrajinskoj skupštini, tvrde kandidati za poslanike Koalicije za Evropsku Vojvodinu. Na konvenciju u Aleksandrovu obećali su da će na prvom mestu njihovog delovanja u naredne 4 godine biti svakodnevni problemi koji tište obične građane. Mi smo obišli sve mesne zajednice, znamo šta su konkretni problemi u tim mesnim zajednicama, počeši od vodovoda na Bikovu, gasifikaciju u Čentaviru, rešenje problema na Prozivci, izgradnje svih tih objekata na Prozivci koji su neophodni, završetak ulica u Bajnatu, dakle sve ono što je neophodno raditi mi znamo, spremni smo, imamo ekipu koja to može. Zato i pozivamo građane pre svega da 25. maja izađu na drugi krug pokrajinskih izbora i daju glas listi za Evropsku Vojvodinu Boris Tadić i da glasaju za broj 2. Vojvođani će na ovim izborima dati posljednju reč, a ta reč će biti Evropa. Visoki funkcioneri koalicije su upozorili birače da ceo posao nije do kraja završen i pozvali ih da 25. maja potvrde jasno izraženu evropsku orijentaciju iz prvog kruga izbora.
Pozivam sve građane Subotice da izađu i da podrže kandidate pod rednim brojem 2, to su kandidati za Evropsku Vojvodinu, čiji će doprinos ostvarenju svih onih ciljeva i programskih načela koje smo prezentovali u kampanji, ja sam siguran doprineti da svi živimo bolje u jednoj bogatijoj i srećnijoj i Subotici, i Vojvodini, i Republici Srbiji. Želim sve da ohrabrim i da kažem da bez obzira na pokušaj da Vojislav Koštunica, Tomislav Nikolić prikažu da imaju većinu, da formiraju vladu koju bi Srbiju odgurnulo od Evrope, da to nije tačno i da ćemo vrlo, vrlo brzo imati vladu ne samo na republičkom, nego i na pokrajinskom i na subotičkom nivou koji će ispuniti sve one obećanja koje su date u predizbornoj kampanji. Kandidati koalicije za poslanike u Skupštini Vojvodine po većinskom sistemu prošli su u drugi krug na sve četiri izborne jedinice u Subotici. Njihovi protiv kandidati na svakoj od njih biće predstavnici Mađarske koalicije. Drugi krug izbora održava se 25. maja. U okviru manifestacije Učenički dani nešto više, juče je održan okrugli sto na temu Evropska unija. Manifestacija je održana u Srednjoj tehničkoj školi, a na njoj su, pored učenika pomenute škole, učestvovali i učenici iz Kragujevca i Užica. Učenica trećeg razreda tehničke škole smer elektrotehničar računara Emeše Rožnjik prezentovala je Evropsku uniju učenicima škole. Ona smatra da učenici treba da se upoznaju sa Evropskom unijom i njenim prednostima, kako bi na adekvatan način znali iskoristiti mogućnosti koje ona pruža. Pa ja mislim da za mlade to je jedna velika budućnost zbog školovanja i zbog putovanja isto. Dobro biti građana, slobodom, mir i to je to. Putovanja i to je to. Na prezentaciji đaci su saznali šta je zapravo Evropska unija, kako ona funkcioniše, koji je cilj njenog osnivanja i ono što je najbitnije, šta ona može ponuditi mladima sada, a šta ukoliko joj se pridružimo. Pa prije svega zbog budućnosti učenika koji su ili srednjoškolci sada, koji će jednog dana završiti fakultete i eventualno tražiti zaposlenje, malo da prošire vidike i da vide sveta. Kasnije mislim da ako budu išli dalje na fakultete, da će im veoma zanimati i dalje školovanje i mogućnosti koje pružaju te države članice. Manifestacija Učenički dani tradicionalno se održavaju u tehničkoj školi. U okviru nje organizovani su turnir prijateljstva u malom fudbalu, okrugli sto za učenike, ali i za odrasle, prezentacija radova učenika i projektna nedelja koja se ove godine prvi put organizovala i na kojoj je prikazano 12 učeničkih projekata. Danas se u našem gradu po prvi put održava umetnički spektakl Noć muzeja. Ova manifestacija se realizuje u više od 120 gradova širom sveta, a u našoj zemlji se obeležava u svim većim gradovima. Subotičani imaju priliku da na tri lokacije, i to u Gradskom muzeju, galeriji dr. Vinko Perčić i modernoj galeriji Likovni susret, uživaju u čarima muzejskih i galerijskih postavki. Subotički gradski muzej ove godine obeležava i 60 godina postojanja i osim stalnih postavki, u toku Noći muzeja posetioci će moći da pogledaju izložbu posvećenu 60. godišnjici izlagačke i izdavačke delatnosti pomenute ustanove, kao i projekciju filmova o vajarki Ani Bešlić i Šandoru Livki. Program je počeo u 18 časova, a ulaz na sve tri lokacije je besplatan. 15. Međunarodni festival pozorišta za decu biće otvoren sutra u 19 časova. U konkurenciji je 21 predstava, a u okviru programa moći ćete da vidite izložbu vajara Mije Miškovića pod nazivom I kamene lutke imaju dušu. Svakog dana u 10 sati na Gradskom trgu počinje program Deca deci, a nastavak programa je od 17 časova. Tokom festivala koji se završava naredne subote, na otvorenom univerzitetu u 10 sati počinje filmski program Deca kao filmski glumci. Festival dečjih pozorišta 2001. godine proglašen je od strane Ministarstva kulture za manifestaciju od nacionalnog značaja, a 2005. godine usledila je i Vukova nagrada. Tu su brojna gostovanja za djecu nacionalnih manjina u raznim krajima Vojvodine, predstave u Somboru, Novom Sadu, Beogradu. Zaista imamo razloga da ono što svake godine imamo na umu, da Međunarodni festival pozorišta za djecu ni u kom slučaju ne smije biti privilegija subotičke djece. I on jeste i subotički, i vojvođanski, i srpski, na kraju krajeva on je i međunarodni. Jer svi, od Republike do pokrajine, do grada, do nas univerziteta, izdvajamo ozbiljna sredstva da ta kultura bude svakome dostupna. Gospodine Markoviću, s obzirom na to da je u toku rekonstrukcija Narodnog pozorišta, gde će predstave biti igrane? Narodno pozorište se radi, ja kažem, daj Bože da će doći brzi ili bolji dani da
se festival izvodi u adekvatnim uslovima. Dečje pozorište se adaptira i, nažalost, mi nijesmo mogli da tom pravom umjetničkom odgovoru kažemo da nemamo dvorane, sad treba festival zaustaviti. Ne. Mi smo našli kompromis, predstavit će se igrati u bioskopu Jadran, ili bolje reći na scena Jadran Narodnog pozorišta i sceni Deže Kostolanji, da se te manje forme ili manje predstave odigre. Svjesni te činjenice, dali smo prioritet programu na trgovima i ulicama. Nisam pomenuo i scenu galerija. Biće tu okrugli stolova gdje se zaista promocija knjiga. Jer trebalo bi više vremena da kažem da se festival, to neke iznenađuje, festival se pojavljuje kao ozbiljan izdavač pozorišne literature koje koristi akademijama, studentima. Pretprošle godine smo objavili istoriju lutkarstva, prošle godine teoriju, ove godine ili ovih dana pojavit će se kapitalno djelo Henrika Jurkovskog, Svijet Edvarda Gordona Krega, istaknutog marionetiste 20. godina, modernog teatra, tako da sa time završavamo taj ciklus, a već smo u pripremi godinu dana ili nešto radimo na promociji ili izdanju istorije srpskog lutkarstva, a da taj posao treba recimo 1, 2, 3 godine i nadam se da će se sljedeće ili 2010. pojaviti i u izdanju ovog festivala. Ko će odlučivati o kvalitetu predstava, odnosno ko je u žiriju? Svakako, jedan svjetski žiri, kad kažem jeste svjetski festival, svjetski žiri sa Henrikom Jurkovskim, Nikolajem Naumovom, pomenuo sam, dekanom Sankt-Peterburške akademije, profesorom Viktorom Klinčukom, velikim rediteljom iz Bjelorusije, profesorom Sinišom Jelušićem iz Crne Gore i našim teatrologom Miroslavom Radonjićem, odgovara jednom umjetničkom i stvaralačkom nivou manifestacije u Subotici. A prvi tretman uništavanja komaraca je u našem gradu već urađen. Pokrajinski sekretarijat za zaštitu životne sredine za larvicidni tretman uništavanja komaraca izdvojio je 200 miliona dinara na nivou Vojvodine. U lokalnoj samoupravi kažu da i ove godine neće biti problema sa komarcima. Opština je ima ugovoren, znači, jedan adulticidni tretman. Vidjet ćemo kada, kako pokaže kontrola i nadzor, kada je znači pravo vreme. A svakako ćemo napraviti još jedan tender za sklapanje posla za sljedeći aviotretman, znači za adulticide. To će biti tamo negde u jeku komaračke sezone, što bismo rekli tamo negde jula meseca, verovatno. Sledi zanimljivost. Čovjek je unapredio svoj način života, bar tako verujemo, ali definitivno ne možemo povjerovati da je životinskom svetu sa kojim delimo planetu jednako drag naš uspeh. Zoološko društvo iz Londona je iznelo procjenu po kojoj je čovjek samo u periodu od 1970. do danas potpuno uništio između četvrtine i trećine ukupnog životinskog sveta. Primjerci životinja koji žive na kopnu smanjeni su za 25%, slanovodni svet smo skratili za 28%, dok je životinja u slatkim vodama manje za 29%, prenosi B92. Biodiverzitet se zasniva na zdravoj planeti, globalno zagrevanje i zagađenje svakako ne doprinosi opstanku mnogih vrsta. James Lippi, direktor grupe Divlja planeta, kaže da redukcija biodiverziteta znači da će se milioni ljudi uskoro suočiti sa nedostatkom hrane i da će postati neotporni na štetočine i zagađenja, kao što će se suočiti i sa nedostatkom vode. A sutra nas popodne očekuju pljuskovi, kažu meteorolozi. Sutra prepodne biće sunčano vreme, a popodne se predviđaju pljuskovi. Duvaće umeren jugozapadni vetar. Minimalna temperatura iznosiće 15, a maksimalna dnevna 27 stepeni po Celzijusu. Aktuelna biometeorološka situacija će doprineti pojačanju tegoba reumatičara, a opre se preporučuje osobama sa visokim krvnim pritiskom. Od meteoropatskih reakcija su mogući bolovi na mestima starih rana, preloma i blaža glavobolja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Na Tresetištu održan susret članova Internacionalne policijske organizacije IPA. Cilj okupljanja je razmena iskustva i druženje.
U okviru manifestacije Učenički dani, nešto više, juče je održan okrugli sto na temu Evropska unija. Učestvovali učenici iz Subotice, Kragujevca i Užica. 15. Međunarodni festival pozorišta za decu biće otvoren sutra u 19 časova. U konkurenciji je 21 predstava iz raznih država sveta. Prvi tretman uništavanja komaraca je u našem gradu urađen. Pokrajinski sekretarijat za zaštitu životne sredine je za larvicidni tretman uništavanja komaraca izdvojio 200 miliona dinara. Gledali ste Infoblok. Ostanite i dalje uz Ueko.